Evo, tu smo u Zagrebu, ja sam Stella Humajer, gracias Totales Radio. Sad s nama je gospodin Dalibor Petko iz glazbenog showa Narodni radio. Kako ste, Dalibor? Pa, jako je dobro i hvala vam lijepa što ste mi došli u goste. Ja sad vama pričam, ali vi ste zapravo kod mene u gostima. Moram ja doći kod vas u Argentinu. Pa, to bi bilo fantastično. Da, evo, dogovorili smo se odmah u startu. Htjela sam vas znati malo o vašem životu, da li puno godina radite ovako u radiju ili kako ste počeli, to malo ako nam možete pričati. Pa zapravo, kad malo sad prevrtim film unazad, da, dosta već dugo. Počeo sam već nakon završene srednje škole, pisao sam za jedan lokalni list u Velikoj Gorici, to je jedan grad u blizini Zagreba. I jednostavno se događalo sve nekako spontano. Iz novina sam dobio poziv da dođem na lokalni radio. I nakon toga, evo, dobio sam priliku da dođem na najslušaniji radio u Hrvatskoj, a vidim da se čuje i dalje, na Narodni radio, i evo, sad imam 34 godine, pa znači to je već dosta dobar staž. Je, jako dobar. I vaš, pričajte našim slušateljima o čemu se radi vaš glazbeni show, makar ime već. Glazbeni show, evo, upravo to što ime kaže, da. Dakle, prati glazbu, hrvatsku glazbu u svim njenim aspektima i svime što ona zapravo na neki način obuhvaća. Predstavljamo nove pjesme, ugošćujemo, dakle, na svakodnevnoj bazi od ponedjeljka do četvrtka ide emisija. Dolaze nam u goste apsolutno svi, otvoreni smo za sva glazbena područja i propagiramo zapravo hrvatsku glazbu, evo, nadam se, na najbolji mogući način. Četvrtkom imamo, na što smo posebno ponosni, koncerte za naše slušatelje, gdje, evo, najveće zvijezde dolaze sa svojim bendovima i sviraju samo za naše slušatelje. Mislim da je to jedinstveno na ovom području i evo, znam da to ljudi jako vole slušati. A vi koju glazbu slušate najrađe? Kako pitanje. Ali to zapravo ovisi o raspoloženju. Da. Nekako, kad već mislim da mi je možda glazbe na vrh glave, jer sam s njome svaki dan okružen, onda si pustim nešto, moram si pustiti neku glazbu. Kod mene uvijek nešto svira, bilo na radiju, bilo u autu, bilo kad dođem kući. Pa volim zapravo sve, nisam ograničen, ovisi kako se zapravo osjećam, nekad mi odgovara neka laganija glazba, nekad volim baš neke muziku za tulume, tako volim, naravno volim hrvatsku glazbu prije svega, jer nekako stihovi koji su hrvatski su uvijek nama bliži, mislim da se zapravo na taj način možemo više poistovjetiti ovoga sa pjesmama. Moje uvijek opredjeljenje hrvatska glazba. I sada, ako bi trebali preporučiti band jedan ili solist, ne znam ako se tako, kaže, što bi nam mogli, ja trebam kupiti CD, što kupim? Ja, onda bi ja vas trebao pitati kakvu glazbu volite slušati, što volite, trebali bi mi malo objasniti, onda ću vam ja reći odmah ime. A, dobro. Ali, što se najviše sluša? Što se najviše sluša? Pa recimo, ne znam, svi vole nekako Olivera Dragojevića. Je, to je, bili smo u koncertu. Eto, sjajno, ovoga, u klubu Aquarius je bio koncert ovog petka. I bilo je sjajno. Evo, Oliver Dragojević, on je nekako univerzalan. Sad nam je Nina Badrić bila na Euroviziji. Da. Jako puno ljudi voli Thompsona. Thompson priprema svoj novi album. Znam da ga jako vole i Hrvati. U Argentini. Ali ljubimo ga. Eto, Kolonija prije svega. Kolonija. Znači, on je uvijek zabavni, duhoviti, sjajna glazba, tako da, evo, dao sam vam neku preporuku, sada ću znat kupiti onda kada budem išla fino, tako da preporučimo isto našim slušateljima. Da, ali ima jako puno mladih, znači, mladih glazbenika koji sjajno pjevaju, Jacques Houdek, recimo, ne znam koliko je on poznat, ali to je jedan od naših najboljih pjevača. Da. Toni Cetinski sad priprema svoj novi album, vjerujem da za njega znate. Tako da, nekako je naša glazba posebno živa. Je. Nešto mi sugeriraju. Max Hozić. Max Hozić je isto jedan mladi tenor koji priprema svoj novi album, pa vjerujemo da ćemo ga slušati.
Dobro, dobro, ja to smo htjeli malo s vama razgovarati. Za mene je jako velika čast biti tu s vama. Ja uvijek kad mogu vas slušam jer baš ja ću kazati sada, vaš program je u Argentini, se može slušati, vi ste i od 6 do 8 po 8 našem vremenu, po tako je. vašem vremenu, a po našem vremenu to bi bilo od 1 do 3 sata u podne, tako da svi slušatelji koji hoću preko interneta, Narodni radio, glazbeni show, Dalibor Petko, puno vam hvala. Hvala vama puno, meni je jako velika čast što se ovo uopće događa, jer evo, zahvaljujući ovim društvenim mrežama i Facebooku smo uspjeli shvatiti da se naš glas zaista daleko čuje i kad sam primio vaš poziv, nisam ni trenutka ovoga razmišljao, evo, pozdravljam sve, Croatias totales. E, Jel sam dobro bravo, izgovorio, da? Evo, perfektno. Croatias totales. Pozdravljam sve naravno u Argentini i evo, nedostajete nam, vi, nadam se da i mi vama malo nedostajemo ako evo slušate hrvatski program, ali sve vas puno pozdravljamo, jako smo ponosni evo što se u Argentini čuje za Hrvatsku i što ima jako puno Hrvata tamo. Puno vam hvala i a kada budete htjeli doći, mi ćemo vas primiti jako rado. Hola, Hola, hola. hola. Hasta luego. Hasta luego. Doviđenje.